Porazno je da tek 5% katolika živi u opštinama u Srednjoj, Sjevernoj i Sjeverozapadnoj Bosni, jer ih je većina tokom proteklog rata protjerana, istakao je predsjednik biskupske konferencije Franjo Komarica. Upozorio je da i domaće i međunarodne institucije uskoro moraju obezbijediti uslove za povratak katolika u BiH. A Komarica se osvrnuo i na provođenje presude u slučaju Sejdić i Finci. Pa valjda cijeli jedan narod vidi barem kao ta dva čovjeka. Ko govori o strašnoj nepravde prema jednom narodu, konstitutivnom, kojega nema u jednoj polovici zemlje. I to je sve normalno. I to nijedna presuda nije izrečena, ni lokalnog karaktera, ni međunarodnog karaktera.